Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica izjavio je da je izvršenje budžeta u granicama očekivanog. On je naveo da je bilo određenih zastoja u prilivu prihoda od šuma, jer zbog nepovoljnih vremenskih prilika nije ostvaren plan proizvodnje u šumskom gazdinstvu Romanija, ali je izrazio nadu da će to stanje biti popravljeno. Bjelica je naglasio da je drugi rebalans budžeta usledio zbog dodatnih troškova održavanja mosi igara i investicija, ali i prihoda koji nisu bili planirani u prvom rebalansu grantova vlade Srpske i grada Istočno Sarajevo, te pojedinih ustanova i institucija. Ovo je drugi rebalans budžeta i sigurno mi smo imali emisiju obveznica u proteklom periodu, morali smo zbog toga izvršiti prvi rebalans budžeta. Imali smo posle prvog rebalansa budžeta imali smo održavanje mosi igara u Sokocu, gdje smo imali dodatne troškove, a imali smo i prihode koji nisu bili u prvom rebalansu planirani, grantove od vlade Republike Srpske i od grada Istočno Sarajevo, pojedinih ustanova i institucija, tako da smo izvršili preraspodjelu tih prihoda i najveći dio se odnosio na organizaciju mosnih igara i na investicije, posebno kad je u pitanju putna infrastruktura na području naše opštine. Odbornici SNSD-a bili su uzdržani prilikom glasanja i o rebalansu budžeta i o polugodišnjem izvještaju o izvršenju opštinskog budžeta zbog toga što, kako je obrazložio predsjednik kluba odbornika SNSD-a Đorđe Radić, nije precizirano za koji sportski kolektiv i koliko sredstava je izdvajano iz opštinskog budžeta. Što se tiče rebalansa budžeta, također nismo mogli podržati jer praksa je postala u Sokolcu da se jedno donese kao plan budžeta, pa se drugo troši, ide jedan rebalans budžeta, pa drugi, sad očekujemo i treći možda rebalans budžeta. Neke stvari smo zamjerili oko sportskih klubova, jer se nemamo uopšte utvrđeno koliko koji sportski kolektiv ima planiran budžet, nego su okvirno sredstva planirana za sve, pa se onda ko već odlučuje o tome koliko će ko dobiti bez učešća odbornika i neke rasprave o tome svemu. Skupština opštine Sokolac usvojila je i odluku o kupovini zemljišta za izgradnju gradske kuće. Mi smo dobili ponudu od sadašnjeg vlasnika koji je odustao dalje gradnje, nove gradnje, i ponudio opštinu Sokolac da otkupi zemljište negdje oko 5000 kvadratnih metara u centru grada po opštinskoj cijeni, to je negdje oko 230.000 konvertibilnih maraka. Uglavnom, danas nije niko bio protiv kupovine tog zemljišta. Na sjednici Skupštine opštine donesena je i odluka da opština Sokolac kupi javno preduzeće vodovodi i kanalizaciju Vrelo Bioštice u stečaju. Za ovu svrhu iz opštinskog budžeta biće izdvojeno 1,5 miliona maraka. Razgovarali smo sa povjeriocima, sa stečajnim upravnikom i sa svim ostalim nadležnim, da smo zainteresovani i dali smo neki avans na osnovu protokola koji smo potpisali u prethodnom periodu, iako je bilo još zainteresovani potencijalnih kupaca. Povjerioci su donijeli odluku da je jedini stečajni upravnik sudija, da je jedini partner za kup preduzeća vodovod i kanalizacija opština Sokolac. Mi ćemo napraviti ugovor sa stečajnim upravnikom i plan otplate tog preduzeća, tako da će preduzeće vodovod i kanalizacija biti 100% vlasništvo opštine Sokolac. Prema toj odluci, opština Sokolac je spremna da preduzeću Vrelo Bioštica uplate 1,5 miliona maraka u tri rate. Prvu ratu od 450.000 maraka u narednoj godini, a drugu i treću ratu od po 500.000 maraka u 2021. i 2022. godini.